Novoimenovani direktor firme Orao iz Bijeljine Mladen Savić danas nije pokušavao da uđe u krug te fabrike kako bi preuzeo dužnost, dok su ga juče radnici spriječili da to uradi. Savića, koji je kadar DNS-a, radnici Orla neće. Oni traže da na čelo tog preduzeća, umjesto dosadašnjeg direktora Mladena Stojanovića, treba doći neko od kadrova iz Orla. Kako nezvanično saznajemo, već se razmišlja da se povuče odluka o imenovanju Savića za direktora Orla zbog nezadovoljstva radnika.